Tradicionalno, u aprilu Festival nauke u osnovnoj školi Sveti Sava. Ovaj festival organizuju aktivi nastavnika fizike, hemije i biologije. Ove godine priključili su se i učenici i nastavnici i predstavili eksperimente iz tehnike i tehnologije. Učenici 6. i 7. razreda pokazali su svoje znanje i umeće deci iz vrtića predškolske ustanove Čikajova Zmaji. Zove eksperiment? Lava lampa. Šta sve radite? Pa sipamo malo vode, onda bolju i zejtim i onda stavimo šumeću tabletu. I onda kao šumeća tableta pogura vodu na gore i onda idu kao balončići koji imaju neku boju. Je li to zanimljivo deci koje su došle da posete sajam? Da, zbog tih različitih boja. Da li ti voliš hemiju? Da. A još neki drugi predmet? Pa da, ne baš sve. Predstavljamo carstva, predstavljamo ljudske organe, kako se vrši fotosinteza kod biljaka, zatim imamo i mozak, kako srce funkcioniše, lobanja i tako dalje. Da li ti najviše voliš biologiju? Da, to mi je najtrenutnije. Šta je najzanimljivije deci koje su došle da pogledaju ovaj festival iz biologije? Najzanimljivije mi je, ja mislim, igra za memoriju. To je sa carstvima, imam drugaricu koja ovde objašnjava. I ona, znači, to je kao igra memorije i onda djeca pogađaju šta se te nalazi. Da, fizika je moj omiljeni predmet. Bila sam i na takmičenju iz fizike i postigla odlične rezultate i na opštinskom i na okružnom takmičenju sam bila treće mesto. Bravo, šta danas pokazujete ovde deci i šta im je najzanimljivije? Koliko smo do sad zapazili, deci je najzanimljiviji baš naš projekat. Naš projekat se sastoji od toga da deca uzmu cvetić, mogu da ga oboje ako žele i onda da ga saviju, stave ga u vodu i cvetić procveta. Iz vrtića. Iz kog vrtića? Crven kapa. Šta vam se najviše dopalo danas ovde? Roboti na točkiću. Mene su dopalo cvetići. Eksperimenti. Jer to iz hemije neki eksperiment? Da, tamo. Dobro, a cvetići? Da. Cilj održavanja festivala nauke je da se učenici više zainteresuju za ove predmete, kaže nastavnik fizike Miroslav Živković. Cilj pokazalo se svih ovih godina da je ovaj festival nauke dobro mesto za regrutaciju budućih takmičara. Imamo takmičare iz već pomenutih predmeta. Pre neki dan smo dobili treću državnu nagradu iz fizike. Koleginica Nataša Ristić sa svojom učenicom Andreom Madić, što nas je silno obradovalo, i pokazalo se da su deca na osnovu ovog festivala nauke zainteresovanija za ove predmete, pa i za druge predmete u narednim školskim godinama. Praksa je bila do pre par godina da učešće uzimaju učenici 8. razreda, sad smo spustili tu granicu i učestvuju učenici 6. i 7. a narednih godina oni svoje iskustvo prenose na mlađe učenike. Sutra će festival posetiti deca koja pohađaju predškolski program u školi i učenici mlađih razreda. U planu je da se na nekom od idućih festivala predstave i zanimljivosti iz geografije, istorije i drugih predmeta.